problem je veliki, imao sam sihr, viđao sam džine i pacove u spavačoj sobi, braća sobi pravi put mi preporučili jednom bratu koji liječi Kur'anom, ali je rekao da mora naći liječnika i šta možete u vezi ovog problema. Savjetujem svakom onome koji ima, znači, ima jaku nervozu i simptome džinskog utjecaja na sebe, da uzme slušalice i uzme učače odabrane iz Mekanskog harema i učače koji uče Kur'an, znači iskreno, i da ustraje u slušanju Kur'ana, znači jutrom navečer, da ustrajava danima i mjesecima i da to bude navika, znači da se Kur'an direktno na uši stavlja, da uči. Inša Allahu Teala, to je put rukije kojim se može olakšati, inša Allahu Teala, kad čovjek nije u mogućnosti da dođe do iskrenih robova koji uče ruke.